Ono što je također bitno i važno sa ovog današnjeg sastanka je činjenica da Azerbejdžanu treba pomoć u deminiranju, a Bosna i Hercegovina ima veliko iskustvo kada je u pitanju deminiranje i ja sam sa svoje strane iskazao spremnost da unutar same Bosne i Hercegovine se pokrenu mehanizmi kako bi Bosna i Hercegovina i Azerbejdžan evo mogli i na tom planu da sarađuju, da iz Bosne i Hercegovine, naravno nakon odluke institucija Bosne i Hercegovine ili u Bosni i Hercegovini, dođu profesionalci koji imaju veliko iskustvo kada je u pitanju deminiranje i da obavljaju instruktorski posao za ljude iz Azerbejdžana kada je deminiranje u pitanju.